Tenkisti Vojske Srbije su u Rusiji završili pripreme za tenkovski biatlon koji će u ponedjeljak 4. avgusta početi u Moskvi. Gospodine pukovniče, možete li nam ukratko objasniti kako će se ovo takmičenje odvijati, kakve su etape i šta u tim etapama treba da se sprovodi? Prvo da kažem da u tenkovskom biatlonu 2014. godine ukupno se takmiči 12 država, računajući tu i zemlju domaćina, znači Rusku federaciju. Današnjim žrebom složile su, da tako kažem, kocke da u prvog dana takmičenja, koje će biti 4. avgusta ove godine, posle svečanog otvaranja, prve nastupe, znači ekipe Srbije, Angole, Mongolije i Kazahstana. Prva startuje ekipa Srbije, za njom startuje ekipa Angole. Ta prva etapa, šta će ona obuhvatati? Prva etapa se realizuje u periodu od 4. do 6. Znači, obuhvata prvu etapu ili individualnu trku. Ta individualna trka podrazumeva vožnju tenka na taktičkom poligonu sa preprekama u dužini od 21 km. Dakle, tri kruga po 7 km, ili kako? Da, tako je, 3 kruga po 7 km na taktičkoj stazi. Sama taktička staza, znači, ima polaznu liniju, ciljnu liniju, vatrene linije za realizaciju gađanja i određen broj prepreka koje su obuhvaćene taktičkom stazom. To znači da će u okviru vožnje tog kruga svaka posada upotrebljavati, ali tako, sve vrste naoružanja koje se nalaze na tenku? Tako je, apsolutno. Znači, u okviru vožnje u ova 3 kruga, u prvom krugu se gađa iz tenkovskog topa 125 mm, na daljinama od 1600 do 1800, gađa se iz protivavionskog mitraljeza i gađa se iz pregnutog mitraljeza 7,62 mm. Naredne etape, druga, treća i četvrta, ukratko. Druga etapa obuhvata 2 trke, sprint i gonjenje. Treća etapa obuhvata sportska takmičenja, odnosno savlađivanje staze sa sportskim preprekama. I četvrta etapa je štafetna trka, gde štafetu u stvari predstavlja tank samo oruđe, samo sredstvo. Šta rade trenutno naši momci? Šta se ovo dešava iza nas? Pa mi se nalazimo u parku gde su sve ekipe koje učestvuju ove godine na svjetskom prvenstvu posle izvršenog žrebanja došle i praktično u toku je primopredaja vozila. Svaka ekipa prima vozila u boji koju je izžrebala danas i u toku je primopredaja individualnog kompleta i individualnog alata koje će posle koristiti za vreme pripreme i angažovanja na sportskim stazama, odnosno na poligonu za vožnju.